po drugi put kao domaćina opštinska organizacija penzionera, znači ovog puta smo u maloj sali zgrade penzionera i Međuopštinsko udruženje bubrežnih invalida Kidni, Društvo gluvih i nagluvih i Udruženje dijabetičara organizujemo Dan invalidnosti međunarodni, tako što ovde merimo građanima šećer, pritisak i telesnu težinu, a i dajemo materijal o čuvanju zdravlja, propagandni materijal. Takođe smo i uzeli zahteve za popunjavanje koje osobe sa invaliditetom mogu da ostvare popuste za prolaz autoputevima, onda za besplatno parkiranje na teritoriji cele Srbije i za STB uređaj za TV koji se od 1. maja, ja mislim, gasi potpuno antenski program i prelazi se na STB uređaj i ovom prilikom dajemo, znači, te zahteve gde mogu da nabave besplatno osobe sa invaliditetom. To su osobe sa 100%, mogu dobiti taj uređaj osobe sa 100% telesnog oštećenja, to su one osobe koje primaju dodatak na tuđu negu i pomoć preko Centra za socijalni rad ili socijalnog osiguranja i takođe mogu dobiti i penzioneri koji sa nižim primanjima od 13.600. Pa ja znam da u Palanci ima oko 3.000 osoba bubrežnih bolesnika, a ukupno populacija sa svim osobama sa invaliditetom i sve je između 10 i 12% od ukupnog broja stanovništva. Znači da je to veoma zabrinjavajući podatak da treba nešto više da se uradi za osobe sa invaliditetom.